Kako je saopšteno iz zdravstvenog centra Vranje, pacijent 66 je u ATD COVID ambulantu Doma zdravlja Vranje danas u ranim jutarnjim časovima primljen u lošem opštem stanju pratnji sina. U COVID ambulanti u Vranju jutro se preminuo jedan pacijent 66, iako je do javnosti stigla informacija da je do smrti došlo dok je čekao na pregled, kako se saznaje sve se izrešavalo pošto je on pregledan. Prema saznanjima, pacijent je težak hronični bolesnik, imaju ozbiljne komorbiditete. Reč je o onkološkom pacijentu sa brojnim metastazama. On je primljen u COVID ambulantu, pregledan, urađen mu je antigenski test. Kako je saopšteno iz zdravstvenog centra Vranje, pacijent 66 i u ATD COVID ambulantu Doma zdravlja Vranje, danas u ranim jutarnjim časovima primljen u lošem opštem stanju pratnji sina. Dežurna ekipa je odmah reagovala, pregledom su indikovane i preuzete sve potrebne neophodne dijagnostičke procedure u najkraćem mogućem roku. I pored pruženih zdravstvenih usluga u skladu sa njegovim opštim zdravstvenim stanjem i uloženog napora medicinskog osoblja, pacijent je preminuo u prostorijama ATD COVID ambulante Doma zdravlja Vranje u 8.55 časova, navodi se u saopštenju bolnice. Porodice preminulog, menadžment zdravstvenog centra Vranje izjavio je najdublje saučešće.